Kako kaže Hasan el-Basri, rahmetullahi alejh, mnogi ljudi su pali na ispit ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala zbog ovog ajeta. Tvrdili su da vole Allaha, a ne slijede poslanika, alejhi salatu wasalam. Grde sunet poslanika, alejhi salatu wasalam. Nešto im zaostalo. Htjeli bi oni neke nove, moderne načine, filozofske da slijede. Svaka jedna druga ideologija mimo suneta i Kur'ana je prolazna. Ovo je nešto što je došlo od stvoritelja savršenog El Hakima, mudrog, da traje do sudnjega dana, a ne da bude na teritoriji određenoj na narod određeni, jedan određeni period. Ne, odnosi se za čitavo čovječanstvo. Odnosi se do kraja postojanja na ovome svijetu, odnosno sudnjega